Dobro večer, poštovani gledatelji, i dobrodošli u Dnevnik. Razbijena međunarodna kriminalna organizacija za trgovinu drogom na Balkanu. Više osoba uhapšeno tokom akcije General u Bosni i Hercegovini, Srbiji i Hrvatskoj. Brodovima iz Južne Amerike dopremali kokain. Iz Dnevnika večeras još izdvajamo. Turski Čengiz besplatno će raditi obnovu željezničke pruge u Jablanici, oštećenu u poplavama i odronu početkom oktobra. Uoči Dana oružanih snaga Bosne i Hercegovine predstavljeni planovi za modernizaciju vojne opreme. Dobijamo je od međunarodnih partnera, dok su domaće vlasti u ovom segmentu uglavnom zakazale. Planom modernizacije nama Vijeće ministara duguje preko milijardu maraka. Prosvjetni radnici Hercegovačko-neretvanskog kantona u generalnom štrajku traže povećanje plaća, sutra sastanak sa sindikata i kantonalne vlade. Sve ti napreci i sve ono što je postignuto u socijalnom dijalogu, u socijalnom uvažavanju, palo je u vodu. Sad smo na jednoj razini kako i nismo nikad bili. Zrak u Sarajevu, među najzagađenijim na svijetu, i danas ljekari upozoravaju na ozbiljne posljedice po zdravlje stanovništva. Međunarodnom policijskom akcijom General razbijena je jedna od većih balkanskih kriminalnih organizacija za trgovinu drogom. Akcija je provedena pod nadzorom Europola. Rezultirala je hapšenjem jedne osobe u Bosni i Hercegovini, osam u Srbiji. Jedan od državljana Srbije lišen je slobode u dalekom Ekvadoru, dok je u Hrvatskoj jedan pripadnik organizirane kriminalne grupe u zatvoru zbog drugog krivičnog djela. Terete se da su iz Južne Amerike brodovima dopremali kokain. Na rutu droge, čija je početna tačka Južna Amerika, završna Zapadni Balkan, odavno se upozorava. Nije poznato koliko je brodovima prokrijumčareno kokaina do sada. U današnjoj akciji Sipe na području Mostara, Trebinja i Banja Luke uhapšen je Zdravko Šagolj, bivši komandant HVO-a. Između ostalog, navodi se da je njegova grupa u martu 2021. organizovala dostavu droge iz dalekog Ekvadora. U luku Ploče iz Ekvadora dopremljeno je 574 kg opojnih droge kokain, kada je prilikom pretresa od strane policijskih službenika Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Hrvatske izvršena zapljena ove opojne droge. Akcija je provedena pod okriljem Europola. Šagolj je i ranije privođen. Tačnije, u aprilu ove godine u akciji Paravan, kada je zapljenjen kilogram kokaina, kao i oružje te bombe. Iz tužilaštva BH nisu odgovorili na upit N1 koliko je proveo u pritvoru i kada je izašao. U izvještajima Evropskog centra za praćenje droga navodi se da su kriminalne mreže sa Zapadnog Balkana postale ključni akteri na tržištu droge u Evropskoj uniji. Grupe koriste sofisticirane metode infiltracije u lance snabdijevanja uz iskorištavanje osoblja kroz zastrašivanje i korupciju. Naše regionalne policijske agencije međusobno sarađuju pod nadzorom i pod pokroviteljstvom Europola, i to još jednom potvrđuje koliko je bitno što je BH potpisao sporazum o potpunoj saradnji sa Europolom, i još jednom pokazujemo da nema zaštićenih, nema dovoljno velikih koji mogu izbjeći ruku zakona. To je pokazala i jučerašnja akcija, kada su uhapšeni oni koji su pomagali albanskoj kriminalnoj grupi, koja je također krijumčarila drogu iz Južne Amerike. Pa su tako bivši sudija i advokat optuženi za manipulisanje sudskim postupkom u korist kriminalne organizacije. U svemu je ključno dešifrovanje komunikacije putem aplikacije Sky. Tokom pretresa stanova osumnjičenih pronađeno je oružje, kao i velike količine municije. Grupa stoji iza pošiljki više tona kokaina iz Ekvadora i Brazila. Već dugo se upozorava da je BH tranzitna ruta krijumčarenja droga, a i akcije FUP-a pokazale su kako se velike količine droge nalaze ovdje. Ovo najveća zapljena koju smo imali ove godine bilo je 70 kg na području kantona Sarajevo, koji smo radili pod nadzorom kantonog tužilaštva. Pa ovdje se uglavnom radi istim osobama koji se ponavljaju u izvršenju i krivičnih djela. Znači, nama su te grupe poznate, tako da tu se vrti nekih, ono što mi znamo, 5-10 osoba koje je ovdje u gradu Sarajevo, ali ima i drugih, znači na ostalom dijelu federacije. Uglavnom, to su osobe koje su nama dobro poznate.
Prema evropskim izveštajima, krajnje odredište droge su zemlje Zapadne Evrope. Pripadnici danas uhapšenog balkanskog kartela optuženi su za šverc najmanje 7 tona kokaina. U akciji je samo u tri plastična bureta pronađeno više od 2,7 miliona eura, za koje se sumnja da su stečeni kriminalom. Azur Delić, N1, Sarajevo. Hapsilo se danas i u Hrvatskoj u novoj akciji USKOK-a u 5 županija. Služba kibernetičke sigurnosti uprave kriminalističke policije i nekoliko policijskih uprava proveli su hapšenja. Za više osoba se sumnja da su u okviru zločinačkog udruženja počinile kaznena djela protiv intelektualnog vlasništva i kaznena djela protiv računarskih sistema, programa i podataka. USKOK je saopćio i da se dokazne radnje, osim u Hrvatskoj, provode i u više drugih država u sklopu međunarodne koordinirane akcije. Iz izvora bliskih ovom slučaju doznajemo da je riječ o hapšenjima povezanim sa prodajom ilegalne internetske televizije. Na meti istražitelja su kompanije koje su prodavale internetske televizijske pakete sa po 400 programa za, kako doznajemo, 10 do 15 eura mjesečno. Ministar unutrašnjih poslova Hrvatske kaže da je uhapšeno 11 osoba. Sve se to radi u suradnji sa Europolom, ali kad govorimo o Hrvatskoj, u ovom trenutku je nekakva procijenjena šteta skoro 2 milijuna eura. Međutim, ovo je početak kriminalističkog istraživanja i vidjet ćemo kuda će to sve dovesti. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine obustavilo je istragu protiv Milorada Dodika, iako je javno izjavio da prisluškuje opoziciju. Dodik je to rekao na 13. posebnoj sjednici Narodne skupštine Republike Srpske 20. maja 2020. godine. 9 dana kasnije, nakon prijave Transparency Internationala Bosne i Hercegovine te predstavnika opozicije, državno tužilaštvo je zatražilo da se izvrše prve provjere, ali je naredba o provođenju istrage donesena u septembru 2022. godine, saopćio je Transparency. Kako je naredba o istrazi donesena prekasno, odnosno tek 2 godine nakon što je ovo krivično djelo prijavljeno, prema mišljenju Transparency Internationala izgubljeno je značajno vrijeme za prikupljanje dokaza. Više o ovome čitajte na našem web portalu. A evo podsjećanja na izjavu Dodika prije 4,5 godine. Evo, ne daju te ni tvoje partije, ne da te kandidaju. Evo, pitao ovi iz SDS, evo ja i slušam telefone, pa znam. Svi su protiv tebe. Sam ne smijet ništa reći, pa znam, ima pravo da slušam. Kad ti budeš predsjednik, i ti ćeš imati. Turska firma Cengiz donirat će radove i konstrukciju za konačno rješenje sanacije pruge u Donjoj Jablanici. Objavio je to danas na Facebooku premijer Federacije Bosne i Hercegovine Nermin Nikšić. Nikšić navodi kako je predugo vjerovao da će doći do realizacije dogovora postignutog u prvoj sedmici nakon nesreće između javnih preduzeća, željeznice, autoceste i ceste Federacije Bosne i Hercegovine, te dodaje da zbog opstrukcija u realizaciji plana usled različitog tumačenja zakona i straha od odgovornosti, ono što je bilo najbrže i najefikasnije nije realizirano. Prvi u lancu odgovornosti su čelni ljudi uprave željeznica. Na kraju vlada je preuzela odgovornost na sebe i nakon njihove promjene krenula u realizaciju sanacije pruge, napisao je Nikšić. Očekuje da se posao završi u roku kraćem od dosadašnjeg perioda koliko se čekalo na početak radova. Podsjetimo, turska kompanija Cengiz nedavno je poslala pismo namjere na adresu željeznica i Ministarstva prometa i komunikacija Federacije Bosne i Hercegovine u kojem nude donaciju saniranja pruge. Više od 6000 puta zazvonili su SOS telefoni u Bosni i Hercegovini tokom prošle godine. Hitnu pomoć i utočište tražile su žene žrtve nasilja. Željele su pobjeći iz svojih domova u kojima bi trebale biti najsigurnije. Neke od njih su uspjele, neke odustale, pojedine su ubijene. Iz godine u godinu podaci sve strašniji. Od 2013. do 2023. godine u Bosni i Hercegovini ubijene su 72 žene. U posljednjih 5 godina njih 57. Samo u ovoj godini 7. To su statistički podaci, ali iza svakog broja je ime i prezime, osoba i njen život koji su uglavnom prekinuli njihovi partneri. Najčešće pitanje je zašto nije prijavila, ukoliko jeste, šta je čekala do sada. Nasilje jednostavno se ne instalira u vezu odmah
najgrublje forme. To kreće lagano, kreće od nekih, prvo od emocionalnog nasilja, od različitih formi izolacije. Žena dok uopšte dođe do toga da je žrtva nasilja i šta joj se dešava, tada već su tu i djeca, nema podršku ni svoje porodice jer je u izolaciji i onda se jako teško i obratiti za pomoć. Sistem ne radi mnogo da bi žrtvama ulio sigurnost i povjerenje. Alma Kadić više od 150 puta prijavila Eldina Hodžića. Ubijena je 2021. godine na kućnom pragu pred četvorogodišnjom kćerkom. Hodžiću je 2 puta ukinuta presuda kojom je osuđivan na 35 godina zatvora. Nizama Hećimović tražila je od suda i policije zabranu prilaska za Nermina Sulejmanovića. Sud u Gradačcu 7. avgusta prošle godine odbio je izdati takvo rješenje. Sulejmanović je Nizamu ubio 11. avgusta. Nažalost, kazne za ubistvo žene u prosjeku su od 3,5 do 11 godina zatvora, osim Alije Hrustića koji je osuđen na 30 godina, Avdije Selimovića 40 godina i Eldina Hodžića na 35 godina. Ipak, veći broj počinitelja izvrši samoubistvo. Od 7 ubistava, 5 su muškarci izvršili suicid samoubistvo, tako da će se samo 2 slučaja muškarci procesuirati kroz na neki način bit će im suđeno, ali je sad pitanje kad i koliko vremena će taj proces trajati, jer iskustva i slučajeva ranijih pokazuju da do 2-3 godine procese traju. Osim sporog sistema, žrtve se plaše i osude zajednice te nepovjerenja. Čak se i u akademskim krugovima o ovoj temi ćuti. Postoji neki veo šutnje i da vrlo često, što zbog vlastitog straha, što zbog straha od osude, što zbog straha od odmazde, vrlo često žrtve odbijaju da prija slučaj rodno zasnovanog nasilja i vrlo rijetko komuniciraju sa svojim kolegicama i kolegama o tome. Mi smo društvo koje čujemo da se neko udara ili tuče u kući do i ne reagujemo. Mi smo društvo koje kada se u razredu vidi nasilje, djeca se najčešće smiju, snimaju telefonima i ne reaguju. Dakle, mi smo društvo koje vidi i ne reaguje, ali to je strašno. A da bi progledali, organizacije traže različita rješenja. U prvom redu edukacija od najranijih dana kroz različite kampanje. Ove godine mi smo se odlučili za slogan podržimo žrtve i preživjele, obzirom da zapravo često se fokusiramo samo na taj čin nasilja koji se desio, a često zaboravimo posljedice koje nasilje ostavlja i u našem društvu, direktno u porodici u kojoj se desilo i svim osobama koje se zapravo nalaze u tom okruženju. Poražavajući podaci su i na globalnom nivou. Svakih 10 minuta u svijetu jednu ženu ubije njen emotivni partner ili član porodice. No stanje bi trebalo mijenjati na mikroplanu, početi od svoje države, grada ili sela, od svog doma i učiniti da svaka žena bude bezbjedna. Dragica Gajić, N1, Sarajevo. Sindikati prosvjetnih radnika osnovnih i srednjih škola Hercegovačko-neretvanskog kantona stupili su u generalni štrajk u svim školama te izašli na protest. Prosvjetari u ovom kantonu u štrajk su stupili početkom ove školske godine, 4. septembra, da bi im sud dan kasnije privremenom mjerom obustavio štrajk. Privremena mjera osiguranja koju su imali sada je poništena, a štrajk nastavljen. Traže povišicu plaća od najmanje 15%. Vlada HNK nudila je 5% veće plaće, navodeći kako je to maksimum koji budžet može podnijeti. Za sutra su najavljeni razgovori sa kantonalnom vladom. Očekujemo od vlade da pokaže razumijevanje, da ne prave štetu odgojno-obrazovnom procesu. Poručit ćemo vladu. Kakvu vladu želimo? Želimo vladu koja vodi računa o budžetskim korisnicima, da nam se plaće iz godine u godinu barem malo povećavaju, kako bi imali barem psihički dojam da imamo vlast koja vodi računa o nama. Sa ovom vladom sve ta stečevina koju smo evo 20 godina možemo reći imali, sve ti napreci i sve ono što je postignuto u socijalnom dijalogu, u socijalnom uvažavanju palo je u vodu. Sad smo na jednoj razini kako i nismo nikad bili. Ovo je nešto nečuveno i neviđeno. Znači vlada je vodila tobože neke razgovore s nama, dala nas je na sud, znači iza leđa su nam radili, željeli su nam uskratiti pravo na štrajk. Čujemo da su i ovo sada opet dali na sud, znači da se i ovaj štrajk zabrani. Vidjet ćemo, ovih dana će i to sud riješiti, znači nemam šta reći nego nakarada da ne može veća biti.
Sarajevo je i dalje na neslavnoj listi gradova u kojima se udiše najzagađeniji zrak u svijetu. Na snazi je epizoda upozorenja od jučer i određene mjere. Preporuke i nekoliko zabrana. Tako epizoda upozorenja djeci zabranjuje izlazak iz škola tokom nastavnih aktivnosti i odmora. Zabranjeni su i grubi građevinski radovi, a radnicima na otvorenom nalažu se mjere zaštite. Nekima ova crtica iz plana kantonalne vlade ne znači skoro ništa. Kad te goni potreba, sine, da ideš da radiš, da preživiš, eto. Kad evo nosi maramu, nekad stavi masku, nekad brine me, nekad se gušim. A šta da radimo? Ne znamo šta bismo. Radimo na otvoreno. Velika pomoć ugroženim skupinama nije ni preporuka da ne napuštaju domove. Malte ne i u stanu smeta okolne kuće što lože ugalje i to mi smeta, ulazi mi na prozore neko da se ulači. U kantonu Sarajevo procjene su da je negdje između 30-40 hiljada domaćinstava koja lože česta gorjeva. Pa možete njihova ložišta zamijeniti u nekom rasponu cijena od 1000 do 2000 maraka po domaćinstvu. Kanton Sarajevo poređenja radi samo je na skijalište na Bjelašnici koje nema nikakvu državu budućnost za sad potrošilo preko 100 miliona maraka. U gradu gdje gradnja predstavlja jedan od gorućih problema, aktivisti ne gledaju blagonaklono na mjere predviđene epizodom upozorenja. One uključuju zabranu kretanja u zoni A automobilima i teretnim vozilima čiji motori imaju normu Euro 2 ili manju. Saobraćaj se zabranjuje i za teretna vozila mase preko 3,5 tone na glavnom gradskom pravcu od Baščaršije do Neđarića. Te zabrane postoje samo na papiru. Ja dok sam dolazio ovdje, vidio sam nekoliko kamiona u glavnoj gradskoj ulici. 2020. kad smo skoro mjesec dana bili u stanju uzbune, na kraju se ispostavilo da je kaznu zbog vožnje nepropisnim motornim vozilom platio jedan jedini vozač. Legislativa mora ograničiti mogućnost broja stanovnika u određenim urbanim zonama, mora ograničiti urbanu gradnju, bolje rečeno zaustaviti je na narednih 10 godina i na kraju ograničiti broj automobila u gradu. Sarajevo ne može podnijeti više od 80.000 automobila. Vlast je u stvari ovdje učesnik ovih svih radnji koji uništavaju naše šume, našu vodu i naš zrak. I recimo, ako pričate sa stručnjacima koji su radili na organizaciji Zimskih olimpijskih igara, gore na Bjelašnici su jedva dozvolili da se napravi ciljna kućica, a gore imamo sada mi Dobrinju. Dozvoljeno je puno toga, iako se do dogovora teško dolazi. Tako je i na državnom nivou, gdje se o pristupu ovom pitanju rasprave skoro i ne vode. Ono što nedostaje na državnom nivou, to je provođenje akcionih planova. Nema strateških dokumenata. Očekujemo zapravo da će i vijeće ministara mnogo odgovornije se odnositi prema ovoj temi nego što je to do sad bilo. I dok se obrisi Sarajeva tek naziru u smogu, brojni koji djeluju u njemu lako ignorišu činjenicu da čitav niz BH sredina muči isti problem. Podaci na stranicama ekoloških udruženja ukazuju na vrlo nezdrav zrak u Zenici, Travniku, Kaknju, Visokom, dok većina općina i gradova ni nema mjerne uređaje. Melika Balihodžić, N1 Sarajevo. U nastavku Dnevnika ne propustite i ovu priču. Uposlenici Nacionalne i Univerzitetske biblioteke Bosne i Hercegovine još čekaju plaće. Federalno ministarstvo obrazovanja i nauke uplatilo novac za 5 strateških projekata NUB-a. Uoči 1. decembra, Dana oružanih snaga Bosne i Hercegovine, predstavljeni su planovi nadležnih kako za modernizaciju opreme, tako i za podizanje standarda profesionalnim vojnicima. Dok se zemlje regije naoružavaju i uvode vojne rokove, oružane snage Bosne i Hercegovine značajno ovise od pomoći međunarodnih partnera. Problema je mnogo, kažu nadležni, ipak cijene, stanje na svim frontovima je bolje nego ranije. Nekoliko puta se tokom konferencije resorni ministar Zukan Hele zahvaljivao NATO-u zbog kontinuirane pomoći. Kroz odobreni paket pomoći i jačanju odbrambenih kapaciteta, oružane snage obučavaće narednu deceniju 60 svojih pilota u Turskoj. S Turskom je potpisan i ugovor o nabavci borbenih transportera Kirpi 2, 6 dronova Bayraktar, završene popravke tenkova i oklopnih transportera s kojima oružane snage već raspolažu. Imamo projekat, višegodišnji projekat nabavki uniformi 39 miliona. U svemu tome i njemačka država nam pomaže u visini od 1,5 milion eura.
Kroz DCB paket ove pomoći koje je odobrio NATO, Slovenija treba da nam isporuči specijalizirana vozila za vojnu policiju u sastavu deklarisane bataljonske grupe. Italija pomaže u rezervnim dijelovima za helikoptere. Današnji ali i budući izgled oružanih snaga Bosne i Hercegovine u mnogome zavisi od pomoći međunarodnih partnera, s obzirom na to da domaća sredstva uglavnom nisu dovoljna za modernizaciju. Čak i ovogodišnji budžet usvojen je sa zakašnjenjem i manji je za 0,45% u odnosu na prošlogodišnji, a Vijeće ministara Bosne i Hercegovine još od ranije duguje Ministarstvu odbrane, tačnije oružanim snagama Bosne i Hercegovine, značajne sume novca upravo namijenjene za modernizaciju. Planom modernizacije nama Vijeće ministara duguje preko milijardu maraka. Financijski okvir za oružane snage s godinama se sve više sužava, kaže novinar i vojni analitičar Dejan Džepić. Više od 90% budžeta se troši na održavanje personala neperspektivne imovine. Malo novca iz državne kase ostaje za opremu. Naravno, tu je i jedan apsolutno manjak razumijevanja od Vijeća ministara kada je u pitanju ova institucija. Dakle, stiče se utisak zaista da država Bosne i Hercegovine ne zna šta želi postići sa oružanim snagama Bosne i Hercegovine, da li ih fokusirati samo na humanitarne operacije, da li ih fokusirati samo na protivminsko djelovanje i maksimalno onemogućiti nabavku ubojnih sredstava. I to je zaista jedna tendencija koja postoji i od naših međunarodnih partnera koji bi najradije da se paketi vojne pomoći usmjeravaju na neborbenu opremu. Tako je i s posljednjom nabavkom helikoptera koju su dogovorili lideri vladajuće koalicije, saopštivši kako će oni biti nenaoružani i služiti isključivo u humanitarnim misijama i akcijama spašavanja. Kada imate rat na evropskom tlu u kojem učestvuju nuklearne sile te aktualnu globalnu i regionalnu sigurnosnu sliku, onda je, smatra analitičar Džebić, ovakav pristup pogrešan. Izazov je uvijek i osigurati bolji standard pripadnicima oružanih snaga, adekvatan smještaj. Vojne lokacije koje su predviđene za regrutnu vojsku, a ne za profesionalnu vojsku. Dalje, predviđene su za oružane snage ili vojske u kojima je dominirala muška populacija. Mi sada, čuli ste, imamo 11% žena u sistemu i moramo stvoriti takve uslove da oni budu primereni. Pregledom odbrane je predviđeno smanjenje broja lokacija sa 63 na kojima smo mi sada na 57. Ja mislim da i to nije, da i to prevelak broj. Što se tiče snabdijevanja sa osnovnim klasama vezano za hranu, zatim potrebnim klasama za obezbeđenje grijanja i tako dalje, upravo ovaj broj lokacija to dodatno usložava. Položaj pripadnika oružanih snaga je u prioritetima, kažu nadležni. Bolji uslovi u kasarnama, više plaće mogle bi privući i veći broj mladih, s obzirom da interes za ovaj posao stagnira. Od naredne godine dodatnih 1046 osoba obući će ovu uniformu. Adisa Imamović, N1 Sarajevo. Burna bi mogla biti sutrašnja sjednica Narodne skupštine Republike Srpske, na čijem dnevnom redu je kapitalna tema, rebalans budžeta za ovu godinu. Buran je bio i kolegijum na kojem je dopunjen dnevni red, uz ostalo novim mehanizmom organizacije proslave Dana Republike Srpske. Po receptu, kada nema zakona, jer ga je Ustavni sud Bosne i Hercegovine u dva navrata proglasio neustavnim, ima zaključak. Zavarničilo je na samom početku skupštinskog kolegijuma zbog pitanja najglasnijeg opozicionara u promjenama u vladajućoj većini i prilitima iz vladajućeg Demosa u također vladajući, ali veći SNSD. Poslaniku se zaprijetilo jer je prelete iz stranke u stranku doveo u vezu sa Miloradom Dodikom i mogućim kažnjavanjem nelojalnih partnera u vlasti. Sve je stalo samo na verbalnim okršajima, pa je sjednica kolegijuma završena bez promjena za stolom, ali je zato dnevni red sutrašnje skupštine doživio promjene i pred poslanike je stigla. Inicijativa da Odbor za proslavu Dana Republike Srpske bude ove godine formiran od strane Narodne skupštine, a ne od strane vlade. Mi smo u principu bili za to, ali smo smatrali da kada već ulazi se u to da po prvi put ljudi u tom odboru sjede u stranačkim kapacitetima, da to treba da budu predstavnici svih parlamentarnih političkih partija. Taj prijedlog opozicije nije prihvaćen, mada spisak članova dostavljen u prijedlogu zaključka nije konačan. Zanimljivo, formiranje odbora predviđeno je ne u skladu sa zakonom, već u skladu sa zaključcima vezanim za deklaraciju sa Svesrpskog sabora održanog ove godine u Beogradu. Ono što je najzanimljivije, formira se
Odbor za proslavu Dana Republike, a Dan Republike kao praznik izbrisan je Zakon o praznicima Republike Srpske, jer je ova vlast koja je pravila referendum i dobila lokalne izbore 2016. na toj priči je sprovela odluku Ustavnog suda. Nešto kasnije pred novinarima pojavio se i predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske. Najviše pitanja upućenih njemu odnosilo se na promjenu načina organizacije proslave 9. januara, budući da je lista nakon ovogodišnje proslave proširena imenima predsjednikovog savjetnika Branka Okuke, generalne sekretarke Jelene Pajić-Baštinac i predsjedavajuće Vijeća naroda Srebrenke Golić. Da nije riječ o skrivanju iza Narodne skupštine u strahu od eventualnog novog širenja liste, odlučno tvrdi Nenad Stevandić. Ja vam govorim da zaključci govore da mi obavezujemo vladu. Mogla je vlada i promijeniti zakon, ali ne bi mogla promijeniti ove zaključke. Mogla je vlada izbrisati to pod nekim pritiskom. Pa mogao je visoki predstavnik, provocirate me, mogao je visoki predstavnik donijeti odluku, mogao je visoki predstavnik da donese odluku da 9. januar, da se januar briše, da ne postoji mjesec, ali mi imamo zaključke kojim ćemo obezbijediti njegovu proslavu. Preciznije, organizacija proslave 9. januara kao Dana Republike Srpske prema zaključcima, a ne prema zakonu, vlastima se čini kao zgodan način za zaobilaženje odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, koji je u dva navrata osporio 9. januar. Stevandić se inače pred medijima pojavio s namjerom da govori o pravnim mehanizmima u vezi sa zaštitom pojedinaca sa američke crne liste, sve nakon što je jedan od njegovih savjetnika, Dragan Dakić, učestvovao na UN-ovoj konferenciji o sankcijama koje zemlje uvode unilateralno. O tome je navodno govorio učesnicima skupa, prenoseći da su njegovi sagovornici bili začuđeni situacijom u kojoj su se našli sankcionisani u Bosni i Hercegovini. Kasnije je utvrđeno da na listi govornika Dakićevog imena nema. Bilo mi je posebno zanimljivo kada su čuli da mi imamo sankcionisana lica koja su dospjela na crnu listu, zbog vršenja svojih ustavnih ovlašćenja, precizirao sam zakonodavne djelatnosti. To su me zamolili da ponovim još jednom, da li se radi o ustavnim ovlašćenjima i naročito kad sam pojasnio da je u pitanju bila zakonodavna procedura donošenja jednog zakona, da su nakon toga posljedično stavljeni na crnu listu, to je bilo nešto što je skrenulo pažnju svih prisutnih, naročito, rekao bih, specijalnog izvjestioca. U naknadnom telefonskom razgovoru Stevandićev savjetnik i profesor međunarodnog javnog prava na Univerzitetu u Kragujevcu pojašnjava kako je konferencija u Ženevi trajala 2 dana, a ne 2,5 sata, koliko traje dostupan snimak na stranici UN-a, kako je govorio u dijelu koji je bio predviđen za diskusiju i kako je dodatna pojašnjenja poslao pisanim putem. Kako god, njegovo iskustvo povod je za inicijativu Nenada Stevandića ka predsjedavajućoj predsjedništva Bosne i Hercegovine, koju će zamoliti da uputi poziv specijalnoj predstavnici UN-a za dolazak u Bosnu i Hercegovinu i sačinjavanje posebnog izvještaja. Mladen Vujinović, N1, Banja Luka. Nacionalna i univerzitetska biblioteka Bosne i Hercegovine počela je pružati usluge korisnicima, iako uposlenici još uvijek čekaju zarađene plaće. Iz Federalnog ministarstva obrazovanja i nauke danas obećanje da će sredstva za plaće biti izmirena. Danas je uplaćen novac za realizaciju, kako kažu, strateških projekata biblioteke. Bosanski vjesnik su prve novine koje su štampane u Bosni i Hercegovini. Anja Mastilović i danas je na svom radnom mjestu u Nacionalnoj biblioteci Bosne i Hercegovine. I s jednakim žarom govori o bogatstvu kojim biblioteka raspolaže, kao i prije 15 godina kada se ovdje zaposlila. Plate nema od augusta i te prije augusta bile su neredovne i smanjene. Razgovaramo o zimskim jaknama, mala grijalica je da dovoljna da zagrije prostoriju. Pa ja mislim da je to više do političara, ne do naših sugrađana. Naši sugrađani i naučnici, profesori, učenici dolaze u biblioteku da se upoznaju sa našim radom i oni znaju šta mi čuvamo i baštinimo. I izdavači također dolaze ovdje po svoje brojeve bez kojih ne mogu da izdaju nove publikacije. Ovo nije biblioteka jednog naroda, ovo je biblioteka svih naroda u Bosni i Hercegovini. Račun Nacionalne univerzitetske biblioteke je danas uplata od 360.000 maraka, ranije odobreno od Federalnog ministarstva obrazovanja za konkretne projekte. Novac za plate pričekat će još neko vrijeme. Čeka se na odobrenje interventnih sredstava Vlade Federacije. Bez obzira na to, biblioteka je u potpunosti deblokirala svoj rad. To znači da ćemo mi početi da radimo i dalje bez plaća, u nadi da ćemo što prije dobiti taj deponovani potpis koji smo predali u banku, da možemo platiti struju i sve ostalo i u nadi da će nam Vlada Federacije što prije isplatiti taj novac.
Osim naloga kojim je NUB dobio ovlaštenu osobu da uz ostalo može potpisati isplatu plata, visoki predstavnik prošle sedmice zatražio od vijeća ministara da u roku od 60 dana predloži zakon kojim bi se riješilo funkcionisanje svih 7 institucija kulture države čije osnivačka prava država do danas nije preuzela. Odmah po odluci oglasili se ministri iz Republike Srpske, kazali kako odluka Šmita neće biti provedena. Zukan Helas komentira. Pravnici su rekli da bi jedino moguće bilo da to pravno i ustavno bude kako treba, da ne bi poslije imali problema da to oba doma parlamenta usvoje. Pokušat ćemo opet, ako ne, ja ću opet pozvati visokog predstavnika jer i on ima svoju ulogu. Iz kabineta ministrice civilnih poslova Bosne i Hercegovine poslali su pisanu izjavu. Još u 5. mjesecu inicirana izrada zakona koja bi, kako se navodi, obuhvatila entitete, odnosno kantone, koji imaju nadležnost za oblast kulture i nauke u Bosni i Hercegovini. Konkretnim rješenjima nadaju se i u ostalih 6 institucija kulture. U Muzeju književnosti i pozorišne umjetnosti, kako navode, trajnom rješenju nakon 30 godina preživljavanja kroz grantove i javne pozive za finansiranje projekata. Iako Daytonski sporazum definira da sve institucije koje su u vlasništvu Republike Bosne i Hercegovine prelaze na državu Bosnu i Hercegovinu, ali ne definira ko treba da upravlja koji nivo vlasti, kojom institucijom i tako dalje. Tako da su ove koje su bile državnog nivoa, najvišeg nivoa i koje se ticale kulture, ne sve, neki su institucije odjednom prevedene na niže nivoe vlasti kao osnivačko pravo, od ovoga se napravio i politički, a dalje i financijski i svaki drugi problem, jer normalno kad niko ne vodi računa. Mi se nadamo nekom rješenju koje je trajnije, makar ako nije posve trajno da je trajnije. Proverili smo, na dnevnom redu sjednice vijeća ministara najavljene za srijedu nema institucije kulture. Početkom januara izlazi rok koji je dao visoki predstavnik. Hoće li djelovati ako ovdašnji političari to ne urade, iz njegovog kabineta uobičajen odgovor. OHR ne najavljuje svoje poteze. Tina Elin Dizdar, N1 Sarajevo. Mirza Selimbegović izabran je za zamjenika gradonačelnika Sarajeva na sjednici Gradskog vijeća glavnog grada Bosne i Hercegovine. Selimbegović je inače kandidat NIP-a. Funkciju je prihvatio, a izabran je sa 19 glasova za. Gradski vijećnik Muamer Mekić najavio je da će SDP predložiti kandidata za gradonačelnika Sarajeva, te je tražio da sjednica za izbor na tu funkciju sa tom tačkom bude održana u petak. U nastavku vijesti iz regije i svijeta. Izraelska vlada o prekidu vatre sa Hezbolahom, u isto vrijeme vojska nastavlja sa granatiranjem Bejruta. Šef diplomatije Evropske unije Josep Borrell pozvao Izrael da prihvati primirje. Željeznička stanica u Novom Sadu otvorena je bez dozvole građevinske inspekcije, a izvjesnih radova bilo je i na nastrešnici koja se srušila, iako je vlast nakon tragedije tvrdila suprotno. To se može zaključiti na osnovu detalja iz krivične prijave protiv bivšeg ministra Gorana Vesića, koje je ekskluzivno objavio portal Nova RS. Vesić je zbog teškog zdravstvenog stanja prebačen u institut u Sremskoj Kamenici. Niko od nadležnih za 25 dana nije rekao da željeznička stanica nije prošla tehnički pregled, da nema upotrebnu dozvolu i da radovi koji su se nastavili i posle svečanog otvaranja objekta nisu bili prijavljeni građevinskoj inspekciji. Niko nije rekao. Ali to piše u krivičnoj prijavi protiv bivšeg ministra Gorana Vesića. Sve to on je, prema tvrdnjama tužilaštva, morao da zna i pre nego što je sa osumnjičenom pomoćnicom Anitom Dimoski omogućio puštanje u rad predvorja krila B stanične zgrade u Novom Sadu. I to tako što o otvaranju kojem su oboje lično prisustvovali i o daljem radu i korišćenju istog od strane putnika za vrijeme dok su se i dalje izvodili radovi na rekonstrukciji i adaptaciji stanične zgrade željezničke stanice, pa sve do 1. novembra o predmetnim radovima nisu obavestili građevinsku inspekciju, koja se nalazi u sastavu ministarstva, a radi sprovođenja inspekcijskog nadzora i radi utvrđivanja da na objektu zgrade željezničke stanice postoje nedostaci koji ugrožavaju bezbednost njegovog korišćenja i okoline. Zatim da nije izvršen tehnički pregled objekta i da za navedeni objekat nije izdata upotrebna dozvola, kao i radi primjene jedne ili više mera iz nadležnosti odjeljenja Republičke građevinske inspekcije, iako su znali da su građevinski radovi i dalje u toku.
da isti do 5. jula 2024. godine nisu bili prijavljeni od strane investitora infrastruktura Železnice Srbije AD Beograd pre početka izvođenja radova shodno zakonu o planiranju i izgradnji. Zašto taj objekat nije proveren i zašto je otvoren i pre nego što je potpuno završen? 4. novembra Vesić je objasnio da je njegova ostavka čin moralne odgovornosti, ali da krivicu ne prihvata i da ministarstvo koje vodi nema ni trunku odgovornosti. 5. novembra je premijer Vučević prihvatio ostavku ministra. Nemam dilemu da Goran Vesić subjektivno nije kriv ni za što, odnosno na ono što se desilo 1. novembra u Novom Sadu. On je to naravno i hronološki juče izveo, ali je objektivno odgovoran jer je ministar tog resora. A dan pre nego što će portal Nova izneti detalje iz krivične prijave, među kojima i one da su se na spornoj nadstrešnici ipak izvodili izvesni radovi, predsjednik Srbije na televiziji Pink dobio pitanje kakva je sudbina Gorana Vesića. Prvo nisam Bog da znam kako i šta će da bude na bilo koji način. Goran Vesić je moj drug, ja se svojih drugova ne odričem. Ja ne mislim da on sem objektivne odgovornosti nosi krivicu za ovo. Inače, pojedini funkcioneri SNS-a, Nebojša Bakarec i Vladimir Đukanović, ocenili su da je hapšenje Vesića mini državni udar, država u državi, i da sudstvo i tužilaštvo rade pod pritiskom opozicije i medija. Da li je gradonačelnik Šapić saglasan sa takvim ocenama ili misli da je reč o funkcionisanju pravne države? Nemam komentara. Apsolutno nikakav. Apsolutno nikakav. Znači ni pravna država, ni država u državi. Nemam komentara. Na nacionalnoj frekvenciji gostovao je i rođeni brat bivšeg ministra, dr. Zoran Vesić, koji je objasnio da je Goran Vesić srčani bolesnik i da je bio u jako lošem stanju i pre nego što je po pritvaranju započeo štrajk glađu. Tako odrediti pritvor nekome, potpuno nevinom, bez jednog osnova, sa takvim zdravstvenim stanjem za koga znate da štrajkuje glađu, to je kao da ste mu potpisali smrtnu presudu. Njemu je praktično tužilac u Novom Sadu potpisao smrtnu presudu. Vesić je zbog teškog zdravstvenog stanja hitno iz novosadskog zatvora prebačen u institut u Sremskoj Kamenici, a pojedini mediji preneli su informaciju da je započeo i štrajk žeđu. Nenad Nešić, N1 Beograd. Izraelski kabinet odobrio je sporazum o prekidu vatre u ratu sa Hezbolahom u Libanu, javlja Reuters, pozivajući se na TV izvještaje. Sigurnosni kabinet zemlje sastao se da bi glasao o prijedlogu prekida vatre. Uskoro očekujemo još informacija, a dok je vlada Izraela razmatrala sporazum o primirju, na terenu sukobi i danas izraelska vojska izvela je nove napade na Bejrut i jug Libana. Hezbolah je uzvratio ispalivši 340 raketa na sjeverni i centralni dio Izraela. Ni u pojasu Gaze ne prestaju izraelski napadi. Više od 44.000 Palestinaca ubijeno je od početka rata, dok je skoro 105.000 ranjenih. Od toga je u posljednja 24 sata ubijeno 14, a ranjeno 108 Palestinaca. Iz civilne odbrane opkoljene enklave navode da prestaju sa radom u gradu Gazi jer ekipe nemaju gorivo za pogon vatrogasnih, spasilačkih i vozila hitne pomoći. U međuvremenu raseljeni Palestinci traže utočište u oštećenim šatorima. Čak 10.000 šatora je oštećeno u olujama do sada. Iz UN-a poručuju da više od 450.000 raseljenih osoba boravi u područjima podložnim poplavama. Ako ne umremo zbog Izraelaca, umrijećemo od siromaštva, gladi, kiše i hladnoće. Neka nam Bog pomogne u našoj situaciji. Nisam sigurna kako ćemo se snaći u ovome. Kako da trpimo sve ovo? Ministri vanjskih poslova G7 sastali su se sa ukrajinskim ministrom vanjskih poslova Andrijem Sibihom nakon eskalacije u ratu u Ukrajini. Ukrajinska vojska saopćila je da je srušila 76 od čak 188 dronova koje je Rusija lansirala noćas, što je do sada rekordan broj. Posebno je na udaru bio Kijev, izjavio je to gradonačelnik Vitalij Kličko. U međuvremenu, ruski sistemi protuzračne odbrane uništili su 39 ukrajinskih dronova tokom noći iznad 7 regija, saopćeno iz Ruskog ministarstva odbrane. Istovremeno stiže i vijest da se ruske snage kreću ka gradu Kurahove. Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski pozdravio je nove sankcije koje je najavilo Ujedinjeno kraljevstvo, te je pozvao Evropsku uniju da učini isto.
Сьогодні є нове рішення Британії щодо санкцій проти тіньового танкерного флоту. 30 танкерів санкціоновані. Це важливий крок. І буде правильним, щоб європейські партнери на рівні усього Європейського Союзу, а також інші партнери підтримали такі санкції. Чим менше буде російських надприбутків від нафти, тим менше буде у Росії і можливості вести війну. Filmom Živi i zdravi crnogorskog reditelja Ivana Marinovića u Istočnom Novom Sarajevu počeo je 18. Međunarodni filmski festival Prvi kadar. Pod motom Zreli za nove priče, festival donosi bogat takmičarski prateći program u okviru kojeg će biti prikazano više od 60 filmova. U 7 takmičarskih selekcija takmiče se filmovi iz cijelog svijeta kao i kanski pobjednik u kategoriji kratkog igranog filma. U okviru filmske škole Prvog kadra biće održane radionice animiranog i dokumentarnog filma, predavanja i razgovori sa značajnim autorima kao i predstavljanje filmskih akademija i festivala iz regije. Ove godine je fokus na autorskom pristupu, na zrelom odnosu prema intimnoj, društvenoj i političkoj temi i to je ono što zaista ovaj festival čini interesantnim, jeste upravo taj autorski pristup koji njegujemo evo svih ovih 18 godina. Dva žirija festivala, bogat edukativni filmski program, Young Talents Academy, naša filmska škola Prvog kadra ove godine sa radionicom animiranog i dokumentarnog filma. U Historijskom muzeju Bosne i Hercegovine upriličena je izložba pod nazivom Alu živi. Riječ je o izložbi studenata završnih godina i master studija sa odsjeka grafike, slikarstva i nastavničkog odsjeka. Učestvuju 22 mlada autora, izabrani su i najbolji radovi dvoje studenata. Na ovaj način su mladi umjetnici dobili prostor i priliku da pokažu svoje radove široj publici. Kazala mi se potreba da tokom godina, dakle više godišnje iskustvo, da ti radovi jednostavno nisu dovoljno ili adekvatno ni kvalitativno ni kvantitativno prezentirani onome što mi zovemo publikum. Dakle, da te radove prikažemo, pokažemo, objelodanimo u nekom zaista pravom, u pravom smislu riječi galerijskom prostoru. Ovdje su ipak probrani radovi, probranih mladih autora i u tom smislu svakako da im je ovo nekakav, mogu slobno reći, vjetar u leđa. Što se tiče teme, tiče se ljubavi i prevazilaženju samog sebe i nekom, da tako kažem, radu na sebi, ostvarivanju nekih životnih planova. Ove stvari, kao što sam rekao, puno znači zato što otvara nam pogled da nekako iskoristimo svoje maksimume i onda postaje malo i ozbiljnije kada možemo da izložimo naše radove i da damo nekome priliku da se poveže s našim radom, onda ga za nekih 10 razina još više uljepšava. Sutra oblačno vrijeme, u petak ponovno snijeg u našoj zemlji. Detalje ima Sara Botić. Nakon pretežno sunčanog utorka, srijeda donosi na oblačenje, četvrtak kišu, petak zahlađenje i snijeg. Vetar je danas promijenio svoj smjer sa južnog na severni i to je utjecalo na par temperature u poslijepodnevnim satima. Sutra svežije nego danas za oko 5 stepeni. Do kraja dana nas očekuje neoblačenje sa severa, ujutru će biti guste magle u Bosni. U srijedu tokom dana oblačno i uglavnom suvo, talas kiše očekujemo u noći između srijede i četvrtka. Sutra vetar slab, severni i severozapadni. Minimalna temperatura bit će od minus 3 do plus 3 stepena, jedino će na severozapadu biti osjetno toplije sa temperaturom do 8 stepeni. Maksimalna temperatura sutra u Bosni od 10 do 12, a u Hercegovini i do 16. Od četvrtka pa do nedelje nigde bez kišobrana, očekuje se kiša, na planinama snijeg, a od petka i susnežica u nižim krajevima istočne i centralne Bosne. Za vikend će vrijeme biti oblačno, povremeno uz padavine i bit će osjetno hladnije sa maksimalnom temperaturom ponegde čak ispod 5 stepeni. Gledali ste Dnevnik. Najnovije vijesti imate na n1info.ba. Hvala za pažnju i ugodna večer.